Okay, I'm out. I'm out right now. No. Yeah. You're out, tell Thank me. you. We are going to wait here for the police. Okay, and it's good that you call the police, the Yes. the Republic of Kosovo. That's nice. Yes. Who are you? I'm Mirlin Beluli. I am Milan. Ti bre, kako ti nije sramota, treba da se zastidiš. Jam në fshatin Shushic të Graçanicës, ku një familje serbe më ka shkruar për një problem që sipas tyre ka filluar për shkak se qeveria e Kosovës, Ministria e Kthimit, që udhëheqën nga Nenad Rashiqi, ja ka ndërtuar këtë shtëpi. Tash nëna e atij fëmijës që shihet atje larg, po pretendon se shkolla është duke përjashtuar pikërisht për shkak të ndërtimit të kësaj shtëpie nga qeveria e Kosovës. Pa ovde imam problem u Sveti Sava Sušica škola. Sina mi sedmogodišnjeg učenika drugi razred izbacio je iz škole direktor Milan Dimitrijević, psiholog Mirjana Ćirković, pedagogica Gordana Stavrić, znači učitelj Dragan Jovanović, isteruju dete. Evo 2 meseca vodim bitku sa školom, znači maltretiraju mi dete, stiskaju za vrat, čupaju ga za uši, ne primaju ga jednostavno u školi. Ali njega neće da ga primu, od prvoga dana ga ne želu tu, zato što mi je ministarstvo sagradilo ovu kuću, Ministarstvo za zajednici i povratak, i zato je mržnja prema meni, a pogotovo prema detetu, znači. Policiju isto smo bili, uzela policija u istragu, ali oni branu školu. Ništa ne vidim, boljitak, nešto da mi je pomogla ova policija ovde u Gračanici. Niko nije izašao da mi pomogne, niko znači. A bilo mi je centar za socijalni rad, nudu mi u Kišnicu da ide dete. Nema potrebe dete da ide u Kišnicu. Zašto da se oselim ja odavde sad, od moje imovine, da se oselim u Kišnicu, kad je ovo moja imovina ovde? Znači, moja kuća, ministarstvo mi sagradilo kao samohrana majka da živim ovde. Evo gde je škola, znači evo škola. A dosta i muči gi škola zato što je sad moja avlija tamo u školsko i možda i zbog toga vršu detetu pritisak. Malo zbog kuće ovde, a malo i zbog ovaj parking plac što parkiraju. Jer vidite ja kako imam dozvolu ovde, da je to moja avlija. Možda i zbog toga mi maltretiraju dete. Boli me, srce i duša me boli, znači tako da radu sa moje dete. Znači tražim od institucije da ovo što se radi, ovaj kriminal ovde u školu, pa bolno i teško, razbolela sam se, pritisak sam dobila, ritmiju sam dobila, zamor na srce sam dobila, teret, znači od ove traume. I preto mi kako da ne se igram glavom, tako da ja sam stvarno jako uznemirena i plašim se za bezbednost deteta, mene, a boga mi moga oca. Ali van školskog dvorišta i... Čo? Kako možeš da isteruješ ti novinare kad je ovo moje ovde avlija? Vidiš ti da imam ja dozvolu? Ne znam ja to će... Pa kako možeš ti da isteruješ novinare kad je ovo moje avlija? Jel? Možeš tamo da kažeš za tvoje tamo. Ja ne isterujem tamo. Ovaj gospodin mi je donao kovertu i preti mi. I njegova žena u centar Gračanice. Dobio je posao i njegov sin ovde može da dođe, da ide u školu, a moje dete ne može u školu, a? Zašto? Čuti bre, kako ti nije sramota, treba da se zastidiš. Ti da isteruješ zato što je ovo moje avlija ovde. Možeš tamo da kažeš, ovde ne možeš da kažeš, jer ja imam dokumenat. Znači, ulazna vrata, ovo ovde, put, to je sve moja avlija. Zašto snimate, gospodine? Možda. Prekinite snimanje, pozvaću policiju. Vi ne smete da uđete u okviru škole da snimate. Možete da izađete napolje i da obavite bilo koji razgovor. Kallëzoja po problemin kësaj gruas që e ka. Dobar dan. Tako radi. Molim vas, da li možete da pošaljete neku patrolu gore? Ovde su došli neki iz albanskih medija, kosovskih medija, neovlašćeno su ušli u dvorište, slikaju školu, bez ikakve dozvole, znači stvarno uznemiravaju ovde sve. She has a problem and she told us the problem is. No, I don't speak English. Are you interested to speak or not? That's all that I'm going to ask. Who are you? I'm Mirlin Beluli, journalist from Pristina. So, Okay. this is me. Who are you? I am Milan. Are you What's director? your problem? Yes. Okay. So she told me that you are not allowing her children to go to school. No, his children go to school. Okay. Can he go right now? No, it's time... Can he come tomorrow?
Everything. Every Okay, day. and I'm going to Now. see if he is going to go to Out. school, okay? I'm out, Please, sir. out. I'm out right now. No, Yes. out is this. Your out is Thank this. you. So tell Thank me, you. I'm going to Bye, come tomorrow bye, as sir. well, and to see if he's going to come to school or not. Okay, and it's good that you call the police, Yes. the Republic of Kosovo. That's nice. yes. And we are going to tell everything that she told us. So that's what I'm going to tell the police. We are going to wait for the police. Okay? We are going to wait here for the police because you called them. See? Ja, atje personi, drejtori duke më incizuar dhe mua, edhe në po incizoj, edhe po tregoj këto që ai po më incizon, po incizoj. Zoja po më tregon që nuk e ka paditur ende shkollën për mos lejimin e fëmijës së saj për me shku në shkollë, për arsye se nuk ka para për ta paguar një avokat. Prandaj kushdo prej avokatëve që e sheh këtë video, e ftoj që ta ndihmoj gruan të shkruaj padin kundër shkollës që nuk e lejon fëmijën e saj me shku në shkollë. Po ashtu, Zoja pretendon që një pjesë e tokës që ka marrë shkolla është e saj, edhe për këtë nuk ka ushtruar padi për shkak sepse nuk ka para, prandaj për këto dy gjona, kushdo, cili do avokat që ka dëshirë me kontribu në këtë çështje, ju ftoj të më kontaktoni mua e pastaj do të ndërlidhim me Zojën e fjalë.